ukaz je na snazi, parlament je raspušten. Oni koji ne izvršavaju svoje obaveze koje slijede iz tog čina, zaradit će krivičnu prijavu i to je sve. Dakle, parlament je raspušten, izbori su zakazani, dogodit će se 11. juna. Ustavni sud treba da obavi svoj dio posla, ne želim da ni na koji način vršim pritisak saopštavanjem svojih očekivanja. Apsolutno sam siguran da ćemo 2. aprila imati saldo koji će biti dovoljan za pobjedu. Crna Gora treba da nastavi onim putem kojim se kretala 30. augusta. Veliki je da rezervuar glasova. Sigurno ne ispod 40.000 glasova. I ne pričamo o dijaspori, o domaćim građanima, pričamo o ljudima koji su u biračkom spisku. Neko od njih je ovdje, neko je trbuhom za kruhom na nekoj drugoj adresi, ali državljanin Crne Gore sa prebivalištem u Crnoj Gori, sjetit ćemo se da je vlada Zdravka Krivokapića pokušala da ih izbaci iz biračkog spiska. Odlučnom politikom opozicije i odlučnim otporom tih ljudi, mi smo to spriječili.